Ekološka izložba Čuvajmo prirodu nastala je kao rezultat dugogodišnjeg rada predškolske ustanove Radost u saradnji sa gradskom upravom, koji je započet još od 2004. godine kada se krenulo sa programima edukacije predškolaca u oblasti zaštite životne sredine. Izložba je samo početak trodnevnog obeležavanja 84 godine postojanja organizovane brige o deci u našem gradu. Ekologija je jedan od važnih segmenata u radu predškolske ustanove Radost, a na izložbi su prikazani samo neki eksponati od onoga što se radi sa decom u vrtiću, istakla je direktorka predškolske ustanove Radost Marica Nešović. Hoćemo da decu naučimo i šta je selektovanje otpada i šta je reciklaža i zašto treba čuvati i vodu i šume i čitavu našu planetu da bismo zdravije živeli. Sve ovo što je pred vama, to je nastalo od otpadnog materijala. Znači od onog materijala koji je trebao da završi na smeću, on je završio na ovim, eto da mogu da kažem, divnim eksponatima. Znači šta sve može, to je možda i kao ideja i sugestija i roditeljima da sa decom mogu da provedu jedno kvalitetno vreme, da nešto naprave, da i deci će biti drago da učestvuju sa roditeljima i kod kuće, kao što su i u vrtićima učestvovali na različitim radionicama u stvaranju ovih dela. Među mnogobrojnim roditeljima koji su dali veliki doprinos ovoj izložbi je i Ljiljana Vidaković, koja je zajedno sa svojom ćerkicom Teodorom napravila nekoliko izloženih radova. Mogu da kažem da sam ja pokušavala ono što ja znam da prenesem na svoju decu, ali da sam mnogo u ovom projektu naučila od svoje dece, zato što su oni od svojih vaspitača jako puno naučili kroz ovo. Ja se zovem Teodora Vidaković i ja sam iz vrtića Sunce. Napravila sam sa mamom manastir i napravila sam sa mamom šumu i kućicu i pećinu. Nakon otvaranja izložbe u velikoj sali Doma kulture, sinoć je priređena i centralna proslava Dana vrtića, gde su deca kroz igru, glumu i recitacije pokazala samo deo onoga što su naučila boraveći u vrtiću. Program obeležavanja Dana vrtića nastavljen je i danas u 10 i 11:30 predstavom u izvođenju vaspitača iz vrtića Sunce za decu iz predškolskih grupa. U petak 25. januara planirana je velika konferencija, odnosno stručni skup na koji dolaze predstavnici predškolskih ustanova iz Moravičkog okruga i čitavog regiona.